umro je čovjek koji je spašavao naše duše. Schindler našeg doba, prijatelj svih ljudi. Dosljedan, hrabar, ponosan. General koji je vikao ne pucaj. Danas je u Sarajevu održana komemoracija povodom smrti penzionisanog generala armije Republike Bosne i Hercegovine i osnivača udruženja Obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu, Jovana Divjaka. Riječima punih poštovanja i divljenja od Divjaka su se oprostili mnogobrojni prijatelji i saradnici. Njegov unuk Gregor Divjak tokom komemoracije pročitao je djedovo oproštajno pismo. Divjak se u pismu obratio pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine. Budite ponosni na vaš doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine u istorijskim granicama i očuvanju građanske i sekularne višebrojne zajednice. Na tim temeljima odgajajte vaše porodice. Napisao je i par riječi o porodici i svome životnom putu. Vrhunac u životu doživio sam u izjavi unuka Gregora koji je napisao: deda, ponosan sam na tebe. A pisao je i o svojim Sarajlijama i Sarajevu, gdje je proveo najljepše i najteže dane života. Rat u Bosni i Hercegovini Jovana Divjaka zatekao je kao časnika teritorijalne odbrane. U ratu je postao brigadni general armije Republike Bosne i Hercegovine i pomoćnik načelnika glavnog stožera armije. Pamtit će se i po rečenici koja je obilježila posljednji rat: ne pucaj. Nakon rata, trajno prebivalište postalo mu je Sarajevo, gdje je i umro 8. aprila 2021. u 84. godini nakon duge i teške bolesti. Divjak se nacionalno izjašnjavao kao Bosanac, što je u više navrata isticao intervjuima za domaće i strane medije. U kantonu Sarajevo zbog njegove smrti danas je proglašen Dan žalosti.